Za učešće na 11. sajmu Pirotske peglane kobasice, koje se održava 27. i 28. januara, prijavilo se 35 proizvođača ovog pirotskog gastronomskog brenda. Na sajmu će se predstaviti i mlekare, vinarije i destilerije iz Pirota, ali i drugih gradova Srbije. Promoter ovogodišnje manifestacije je glumac Ljubomir Bandović. I ove godine će u sportskoj dvorani Kej biti održana manifestacija. Nismo stigli da se preselimo u novi izlagački sajamski prostor, ali bože moj, biće mjesto za neke druge manifestacije i naredne. Završene su prijave još krajem decembra što se tiče proizvođača, odnosno izlagača, takmičara Pirotske peglane kobasice. Završene su prijave za mlekare, destilerije i vinarije, dakle prateći sadržaj na centralnoj manifestaciji koja je u dvorani Kej. Ispred će biti uglavnom naši proizvođači nekih drugih proizvoda, suvenira ili proizvoda za koje su registrovani, bez onog dela na terenima, dakle samo ćemo se skoncentrisati ispred hale i ponavljam na centralna manifestacija u hali. Sutra će biti uzeti uzorci peglane kobasice koji prolaze detaljnu analizu. Cenu peglane diktira tržište, dodaje Zlatkov. Ja mislim da se cena neće menjati. Mi nismo nikad iz organizacije učestvovali u formiranju cene, dakle tržište i potražnje formiraju cenu i izlagači i takmičari koji su članovi udruženja sa kojima zajedno organizujemo sajam, tako da smo, imajući u vidu prvi sajam ili prve sajmove i ovaj koji se organizuje sada, da je dosta odmakla promocija i da se dosta čuje i zna za sam proizvod pirotske peglane kobasice, ali i za sve one koji se direktno ili indirektno bave i ugostiteljstvom i hotelijerstvom, jako bitna i važna manifestacija. Dakle, i smešteni kapaciteti su popunjeni i od naših ljudi koji dolaze na manifestaciji iz susedne Republike Bugarske. Kapije sajma biće otvorene u 10 sati, a cena ulaznice je 200 dinara. Organizator sajma je turistička organizacija Pirot, udruženje proizvođača pirotske peglane kobasice, pod pokroviteljstvom grada Pirota i uz podršku sportskog centra Pirot.